U našem gradu danas promenljivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom. Jutarnja temperatura bila je 19 stepeni, tokom dana 33. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1010 milibara. I sutra će u Novom Sadu biti promenljivo oblačno vreme sa mestimičnim pljuskovima. Jutarnja temperatura 20, najviša dnevna 28 stepeni. Umeren severozapadni vetar duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen, 1011 milibara. Nestabilno vreme sa smenom sunca, male oblačnosti i letnjih pljuskova očekuje nas u narednih 5 dana na području Novog Sada. Temperature vazduha u ovom periodu biće za koji stepen niže u odnosu na prethodne dane, ali u granicama normale za jul. Jutarnje će se kretati od 17 do 20 stepeni, a maksimalne dnevne od 26 u subotu do 30 koliko će biti izmereno u utorak. Nepovoljna biometeorološka situacija može uzrokovati tegobe kod hroničnih bolesnika, naročito kod astmatičara i osoba sa povišenim krvnim pritiskom. Moguće su glavobolja, malaksalost i bolovi u kostima i zglobovima.